U vikendu za nama u Devetaku je održan 24. memorijalni turnir Braća Babić, koji slovi za najstarijeg ovakve vrste u Bosni i Hercegovini. Naime, prvi memorijalni turnir Braće Babić održan je sada već davne 1994. godine u znak sjećanja na rahmetli Fikreta i Seada Babića. Ovogodišnji turnir okupio je 4 ekipe. Pored domaćina Drska iz Devetaka, učešće su uzeli Sloga iz Poljica, Radnički Lukavac i Lokomotiva iz Miričine. Turnir je otvorio Damir Babić, sin Fikreta Babića, koji se zahvalio upravi kluba na održavanje ove tradicije, te istakao da za njega i njegovu porodicu održavanje ovog memorijalnog turnira kojim se čuva sjećanje na njegovog oca ima veliki značaj. Ja bih prije svega iskoristio priliku da zahvalim naravno upravi kluba koja svake godine ovo uporno održava i sa mnogo angažmana, sa mnogo i truda učestvuje u svemu ovome. I naravno i svim onima koji ovaj turnir financijski ili bilo kako drugo podržavaju. Znači to je znači da ispred porodice, tako da kažem, da se zahvalim svim onim ljudima dobre volje koji na bilo koji način uspiju ili uspijevaju u ovih godina podržati ovaj turnir. To znači jako mnogo, to znači da je ono što su oni svojevremeno odradili, odluke koje su u životu donijeli svojevremeno, zašto su se žrtvovali, to nije zaboravljeno. Mislim, mi danas održavamo turnir za dva Babića, ovakvih turnira ima više, a u suštini postoji jako, jako mnogo hiljada i drugih Babića koji su u suštini u Bosni i Hercegovini dali svoj život za slobodu obje države i njenu nezavisnost. Danas smo se okupili na organizaciji turnira 24. memorijalnog turnira Braća Babić u Devetaku, koji se igrao u pomen poginulih boraca rata, gdje su dva brata koja su bili prije rata u Njemačkoj došli ovdje, izgubili živote. Jedan, prvo je Sead poginuo, pa onda Fikret. I od 93. znači ovaj turnir se igra čast, znači tih Babića. Turnir se organizuje, većinom su učesnici područja opštine Lukavac. Jedne godine je bio i međunarodnog karaktera kada smo imali ekipu iz Hrvatske koja je gostovala iz Podravine Ludberg. Danas je znači 24. učestvuju ekipe Poljice iz Poljica, Svatovac Poljice, znači Radnički iz Lukavca, Lokomotiva iz Mirčine i domaćin Devetak iz Devetaka. Turnir igran dva dana, a prvog dana ovog memorijalnog turnira odigrane su dvije utakmice. U prvoj je Drsk iz Devetaka sa 2-0 savladao Svatovac iz Poljica, a nešto kasnije, nakon uspješnijeg izvođenja jedanesteraca, Lokomotiva iz Mirčine je bila bolja od Radničkog. Pomenimo i to da je nakon regularnih 90 minuta rezultat glasio 1-1. Drugog dana, tačnije u nedjelju, igrana je finalna i utakmica za treće mjesto. U utakmici za treće mjesto Svatovac iz Poljica deklasirao je Radnički sa 3-0, dok je u finalu sa 2-0 Drsk bila bolja od Lokomotive, čime su Devetačani odbranili titulu prošlogodišnjeg pobjednika. Za najbolji igrača turnira proglašen je Gordan Karov iz Drska, najbolji strijelac turnira je Eldar Junuzović iz Svatovca i najbolji golman turnira bez jednog primljenog pogotka je Sanel Nuhanović, također iz Drska.